Dobar dan, vrijeme je za prvi dnevnik federalne televizije. Vijesti koje izdvajamo su ove. Nastavljeno bombardovanje ukrajinskih gradova, sve više civilnih žrtava. Zelenski optužuje Njemačku. Ekonomija vam je ispred sigurnosti Ukrajine. U međuvremenu iz SAD-a nove isporuke oružja. U Bosni i Hercegovini opet u fokusu izborni zakon. Vratili se strani medijatori, ali bez Palmera. Angelina Ajhorst u oči nove runde podcrtala. Dogovoreno mora podržati Venecijanska komisija. Sud Bosne i Hercegovine za danas najavio izricanje presude Draganu Mektiću, bivšem ministru sigurnosti naše zemlje, optuženom za zloupotrebu službenog položaja. Tužilaštvo traži osuđujuću presudu. U iščekivanju otvaranja novih humanitarnih koridora i nastavka pregovora s Rusijom, ukrajinski predsjednik obratio se i njemačkom parlamentu. Apelirao je na Njemačku da jače podrži Ukrajinu u borbi protiv ruske invazije, te od nje zatražio da preuzme vodeću ulogu. A ruski napadi na civilne ciljeve i naseljena područja ukrajinskih gradova ne prestaju. Otpor ukrajinskih vojnika sve jači. Prema procjenama britanskih obavještajnih izvora, ruske snage su ostvarile minimalan napredak posljednjih dana. No žrtava je sve više kako među vojnicima, tako i među civilnim stanovništvom. Rusi ne biraju mete, a stambeni kvartovi su sve češća meta. Gotovo da ni jedan ukrajinski grad nije pošteđen. Potresna slika iz opkoljenog i gotovo uništenog Mariupolja. Ruske rakete našle su nove mete. Gađano je gradsko pozorište u kojem se prema procjenama od napada sklonilo više od 1000 civila. Svijet mora zvanično utvrditi da je Rusija postala teroristička država u Mariupolju. Ruska avijacija je namjerno bacila teške bombe na pozorište u centru grada. Ljudi su se tamo skrivali od granatiranja. Zgrada je uništena. Broj žrtava je nepoznat. Gubici rastu u gradu Černihivu, na sjeveru, gdje su samo jučer ubijene 53 osobe. 10 ih je ubijeno dok su čekali u redu za hljeb. Rusko ministarstvo odbrane negiralo je napad, dodajući da na tom području nije bilo ruskih trupa. To je propaganda kijevskog režima. Naglašavam da nema ruskih snaga u Černihivu. Sve jedinice su izvan grada, blokiraju ceste i nijedna ofanzivna operacija se ne izvodi u gradu. Cilj nisu civili. Iako ruske snage uporno odbacuju optužbe da su im mete napada civili, stanje na terenu pokazuje drugačiju sliku. U Kijevu su ponovo raketirani i stambeni neboderi. Najmanje jedna osoba je poginula, a više je ranjeno nakon što je projektil pogodio zgradu od 16 spratova. Eksplozije odjekuju Odesom, Zaporižjem i Harkovim, kao i mjestima u njihovoj okolini. Britanske vojne obavještajne službe u novoj procjeni navode da su ruske snage, uprkos svim tim napadima, posljednjih dana ostvarile minimalan napredak u svojoj invaziji. Egzodus stanovništva iz te zemlje ne prestaje. Ljudi su uništeni, izgubili su domove, porodice, morali su otići iz Ukrajine, ništa nije ostalo. Ukupan broj izbjeglica prešao je 3 miliona. U Poljskoj je sada oko 1,8 miliona. Očekujemo novi val izbjeglica narednih dana. Više nade se polaže u pregovore Kijeva i Moskve, ali nijedna strana za sada ne popušta. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski nakon Američkog kongresa te Britanskog i Kanadskog parlamenta obratio se i Njemačkom. Zahvalio je Njemačkoj na pomoći, ali je kazao da je ona došla prekasno da zaustavi rat. Kritizirao je i njemačke lidere zbog njihovih poslovnih interesa u Rusiji. Mogli smo vidjeti vašu spremnost da nastavite poslovati sa Rusijom i sada smo usred hladnog rata. I opet, ovo je nešto što niste uspjeli vidjeti. I dalje se štitite iza zida koji vam ne omogućuje da vidite kroz šta prolazimo. Sve do čega vam je stalo je ekonomija, a mir je važniji od prihoda. Na kraju je pozvao Njemačku da se uhvati u koštac sa ruskom agresijom i uvede oštrije sankcije Moskvi. Udruženje žrtava i svjedoka genocida i pokret Majke enklave Srebrenica i Žepa uputile su otvoreno pismo ambasadi Ruske federacije u BiH povodom izjave ambasadora Rusije u našoj zemlji Igora Kalabuhova u intervju za našu televiziju, u kojem je između ostalog naveo da gospoda Dodik i Čović štite interese Bosne i Hercegovine. Vi ambasadore dolazite iz Donbasa u kojem, kako vi tvrdite, vlast Ukrajine zabranjuje ruski jezik, što je bio povod za specijalnu operaciju u Ukrajini i svrgavanje s vlasti nacista, kako ih opet vi zovete. Želimo vas podsjetiti da gospodin Milorad Dodik u entitetu RS provodi istu politiku, zabranjuje bosanski jezik, naziva Bošnjake konvertitima i niz drugih aktivnosti koje su slične i liste onima koje provodi ukrajinski režim. Zato vas pozivamo da budete principijelni u svom radu, te da osudite i sankcionišete vlasti u RS-u, kao što sankcionišete vlasti u Ukrajini.
A u našoj zemlji opet su u fokusu izmjene izbornog zakona BiH. Strani medijatori su se vratili, ali ne u punom sastavu. Ovaj put Angelina Ajhorst, ali bez Matthewa Palmera. Dobio je, kažu, misiju u drugoj zemlji. Umjesto njega tu je Michael Murphy, novi američki ambasador. Nastavljaju gdje su prošli put stali. Opet uz podršku Venecijanske komisije. I sve dogovoreno, kako je Ajhorst u oči nove runde pregovora naglasila, Venecijanska komisija mora podržati. Dodala je da ovim Bosna i Hercegovina ima historijsku priliku da se približi Europskoj uniji, ali američki ambasador naglašava da to ne podrazumijeva dogovor po svaku cijenu. Vi imate s jedne strane izabrane zvaničnike koji u okviru ovog procesa razgovora i pregovora razmatraju tekst koji bi mogao biti upućen u parlamentarnu proceduru. Dakle, tek tada kada se usaglašeni tekst nađe u parlamentu, tada na scenu stupa pravi angažman. To naglašavam jer nam je za usvajanje izmjena potrebna dvotrećinska većina za izmjene Ustava, odnosno nadpolovična za izmjene izbornog zakona. Što se tiče samog teksta, namjera je bila da se objedini većina interesa političkih subjekata u BiH. Pojavio se novi geopolitički moment u Europi, uključujući Zapadni Balkan, čime je otvorena nova mogućnost za BiH koja podrazumijeva odgovornost domaćih političkih lidera da bi iskoristili priliku koja im je pružena. Sjedinjene Američke Države, Evropska unija i OSCE su tu da pomognu Bosni i Hercegovini. Ipak ovo ne podrazumijeva dogovor po svaku cijenu. Kao zemlja članica OSCE-a, Bosna i Hercegovina se obavezala za neodložnu provedbu svih preporuka OSCE-ovog ureda za demokratske institucije i naravno provedbu svih presuda Evropskog suda za ljudska prava. To je važno, ali je važno i da građani daju svoj doprinos. Neke od preporuka su da je potrebno eliminisati diskriminaciju iz Ustava, odnosno izbornog zakona, omogućiti svima da biraju i da budu birani na sve funkcije, na svim nivoima vlasti, te osnažiti učešće žena. Što se tiče predsjedništva Bosne i Hercegovine, preporučujemo posredan izbor 4 člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda poslanika predstavničkog doma Bosne i Hercegovine, od kojih bi svako obavljao dužnost predsjednika godinu dana uz rotaciju. Sud Bosne i Hercegovine za danas je najavio izricanje presude bivšem ministru sigurnosti BiH Draganu Mektiću i ostalima, optuženim za zloupotrebu položaja prilikom provođenja projekta prekogranične saradnje u oblasti vatrogastva, koji je financirala Europska unija. Osim Mektića, optuženi su Igor Golijani, Samir Agić i Edin Garaplija. Predstavnici tužilaštva BiH su u završnim riječima 17. februara naveli da su dokazali da su optuženi počinili krivična djela za koja ih se tereti i zatražili od suda BiH da Mektića i ostale proglase krivima i izrekne im osuđujuću presudu, ističući da ne postoji ni jedna olakšavajuća okolnost. Odbrane optuženih su u završnim riječima zatražile oslobađajuću presudu, ocijenivši da tužilaštvo BiH nije dokazalo navode optužnice. Do sredine ljeta u više naseljenih mjesta općine Tešanj bit će realizovano više projekata iz oblasti vodosnabdijevanja i odvodnje otpadnih voda ukupne vrijednosti oko 800.000 maraka. Sredstva su osigurana iz vodnih naknada Zeničko-Dobojskog kantona, ali i iz budžeta općine Tešanj. Uz izgradnju novog bunara i razvoj vodovodne mreže u naseljima Jelah Polje i Dobropolje Mekiš, iz sredstava vodnih naknada Zeničko-Dobojskog kantona i onima iz općinskog budžeta realizirat će se još nekoliko važnih projekata iz ove oblasti. To je ukupna vrijednost od nekih 700 do 800 hiljada maraka ugovorenih za koje očekujemo da vrlo brzo počnu radovi, budući da i pored toga što je zimski kalendar, dakle, imamo uslove za građevinske radove. U toku je treća faza radova na izgradnji primarne kanalizacione mreže u naselju Šije, kao i sanacija bunara Šišinke, sa kojeg se vodom snabdijevaju stanovnici više naselja Pousorja. Mi se nadamo da će vremenski uslovi biti povoljni, te da ćemo u roku od 45 radnih dana koji su predviđeni za izvođenje ova dva ugovora biti dovoljni za i samu realizaciju. Svi radovi, uključujući i one na izgradnji novog bunara, trebali bi biti završeni do sredine ljeta. Poznati su učesnici polufinala najmasovnijeg nogometnog takmičenja u Bosni i Hercegovini, Kupa Bosne i Hercegovine. Tri ekipe su odbranile prednost stečenu u prvom susretu, a iznenađenje je priredio Tuzla City. Veliže je uprkos porazu osigurao svoje mjesto među 4 najbolje ekipe.
Velež je uzvratnom susretu četvrtfinala na Pecari poražen od Širokog Brijega 1-0, ali je zahvaljujući pobjedi u prvom meču od 4-0 izborio daljnji plasman. Jedini gol u Pirovoj pobjedi postigao je Lukić u 70. minuti susreta. Ako vam kažemo da je ovaj šut Varešanovića bio prvi šut u okvir gola i da se on desio u 88. minuti, onda vam je jasno kakvu su u Tuzli utakmicu odigrali Sloboda i Sarajevo. Bordo tim je na revanš došao sa prednošću od 2 gola i očito je želja da se sačuva stečena prednost bila prioritetnija u odnosu na dešavanja na protivničkoj polovini terena. S druge strane, Sloboda slast pobjede nije osjetila još od oktobra prošle godine. Bez idejnosti i apatija uvukli su se u tim Stušnja, koji se sada oprostio i od kup takmičenja. Mnogo više uzbuđenja bilo je u Banja Luci, gdje su na kraju 11-terci odlučili pobjednika, kada je Vušurović u 10. minuti doveo borac u vodstvo uz prednost 1 gola kojeg su donijeli iz prve utakmice. Banja Lučani su već jednom nogom bili u polufinalu. Rezultat se nije mijenjao sve do 68. minute, kada Mehanović pogađa za 1-1 i vraćanje nade Tuzlacima. Potpuni preokret uslijedio je 8 minuta kasnije. Ovo zimsko pojačanje Tuzla City Nsue postiže gol za 1-2 i utakmicu odvodi u 11-terce. Upravo je Nsue u 5. seriji bio igrač odluke i svojim pogotkom odveo Tuzla City u polufinale kupa. Prije odjave dnevnika informacije o vremenu. Prije podne u Bosni je bilo oblačno vrijeme, a u Hercegovini uglavnom pretežno vedro. Najniža jutarnja temperatura izmjerena je na Bjelašnici, -6, a najviša u Mostaru i Trebinju, 14 stepeni. Danas će u Bosni provladavati pretežno oblačno vrijeme uz djelimično razvedravanje poslije podne. U Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Dnevna temperatura od 8 do 14, na jugu do 18 stepeni. Najnovije vijesti iz zemlje i svijeta, detalje o produkciji naših emisija potražite na portalu federalna.ba. Ovim je Dnevnik 1 završen. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.